Atmosfera na žurki se polako zagrejala. Zadrugari uživaju muzici koju im pušta DJ Neba, a mnogi od njih se i kockaju. Dalila Dragović smestila se kraj Stefana Karića, na koga je Filip Car uvijek ljubomorisao tokom njihove veze. Dragojevićka se smeškala sa Karićem i kockala, a da li je ovo uradila u inat Caru, to samo ona zna.